Interdisciplinarni program iz nutricionizma svečano je otvoren na Univerzitetu u Sarajevu. Tim povodom uvodno predavanje je održao profesor dr. Walter Willett, koji je dao ekskluzivan intervju za Impuls znanja. Profesor dr. Walter Willett sa Univerziteta Harvard održao je predavanje o ishrani i djelovanju hrane na ljudski organizam, na rast, razvoj, funkcije, koncentraciju te efikasnost tokom svih faza životnog ciklusa u zdravlju i bolesti. Profesor Willett je jedan od utemeljitelja discipline nutriciona epidemiologija. Više od 40 godina svog naučnog rada posvetio je razvoju i evaluaciji metoda, koristeći biohemijske pristupe za izučavanje efekata prehrane na pojavu velikog broja učestalih oboljenja. Za svečano otvorenje studija nutricionizma vladalo je veliko interesovanje akademske zajednice. Centar za interdisciplinarne studije Univerziteta u Sarajevu, koji je pozicioniran u kampusu Univerziteta u Sarajevu, vrlo aktivno radi na uvođenju novih studijskih programa i mislim da ćemo u budućnosti kao univerzitet morati sve više da radimo na upravo ponudi takvih studijskih programa koji bi trebali da posluže ostalo i za dovođenje stranih studenata, jer pad upisa studenata domaćih na univerzitetima u Bosni i Hercegovini mora biti nadomješten studentima iz inostranstva, time ćemo kao zemlja biti popularniji i bolje poznati po visokom obrazovanju. Nadamo se da će ovo značiti novi početak, jednu novu eru na Univerzitetu u Sarajevu i da će poslužiti kao primjer i svim ostalim akademskim radnicima da se uključe i da na sličan način uspostave slične master programe na bilo kojem studijskom programu, odnosno bilo kojoj organizacionoj jedinici Univerziteta u Sarajevu. Današnje predavanje zaista pokazalo mnogo toga. Mislim da studenti koji su prisustvovali kao i akademsko osoblje mogu izvući mnoge pouke iz njega. Važno je napomenuti kako će se jedan dio predavanja na interdisciplinarnom master studiju nutricionizma održavati na engleskom jeziku. Nastavno osoblje koje je uključeno u sam program je sa Univerziteta u Sarajevu, tako da će biti na bosanskom jeziku predavanja, s tim da imamo par gostujućih profesora koji su iz regiona i šire i koji će zasnivati svoja predavanja na engleskom jeziku. Međutim, ovoj generaciji definitivno nudimo polaganje ispita na bosanskom jeziku. Profesora Willetta smo na početku intervjua pitali da nam da kratak sažetak prezentacije koju ima na svečanom otvorenju interdisciplinarnog studija nutricionizma u sali rektorata Univerziteta u Sarajevu. Zamolili smo ga također i da nam iznese svoja najnovija istraživanja iz oblasti nutricionizma. Well, I'm very pleased to be here for the first time in Sarajevo. Naravno, veoma mi je drago što sam ovdje po prvi put u Sarajevu, a posebno mi je drago što univerzitet pokreće novi program o ishrani, jer ishrana ima veoma visok uticaj kako na ljude, tako i na planetarno zdravlje. Pozitivno je što su se okupili ljudi sa univerziteta na jednom mjestu. Danas sam pružio kratki pregled nekih otkrića do kojih smo došli u protekle 4 godine, kao i neke aspekte prehrane koji su najvažniji za dugoročno zdravlje i blagostanje, posebno odgovarajuće količine voća i povrća, biljnih izvora, proteina kao što su mahunarke, orašasto voće i sjemenke uz umjerenu količinu ribe i ograničenu količinu mliječnih proizvoda, crvenog mesa i integralnih žitarica kao glavnog izvora ugljikohidrata. Profesora smo pitali kako se osjeća na Univerzitetu u Sarajevu te koje su to najbitnije stavke vezane za egzistiranje jednog kvalitetnog studija nutricionizma. Veoma mi je drago što se ovaj novi program iz nutricionizma pokrenuo na Sarajevskom univerzitetu. Možda najvažniji dio je njegova multidisciplinarnost. Zaista vidimo kako su izazovi koji susrećemo u nutricionizmu izuzetno složeni. Imaju veze sa okruženjem, ekonomijom, ljudskim ponašanjem, biologijom, od osnovne ćelijske do nama bliže fiziologije. Svi se ti dijelovi moraju spojiti u jednu cjelinu. Nijedna osoba niti naučna disciplina ne može sama izaći na kraj sa izazovima sa kojima se susrećemo, pa je multidisciplinarnost jedan značajan početak.
Važno je spomenuti kako su nutricionisti značajni posrednici pri prijenosu prehrambenih naučnih spoznaja na sveukupnu i ciljanu populaciju da bi se očuvalo ili poboljšalo zdravlje i status organizma.